Yeti je prvi model marke sa sustavom Optical Parking Assistant, opcionalnom kamerom za vožnju unatrag. Osim toga, po prvi put je u modelu Škoda Yeti dostupna najnovija generacija sustava pomoći pri parkiranju Automatic Parking Assistant. Novi sustavi omogućuju modelu Yeti da se automatski parkira unatrag na bočnim i okomitim parkirnim mjestima, te pružaju potporu pri automatskom izlazu iz bočnih parkirnih mjesta. U modelu Škoda Yeti premijerno je predstavljen i automatski sustav zaključavanja i pokretanja kesi. Redizajnirana Škoda Yeti dobiva čak 4 nova Simply Clever rješenja. Novost je dvostrana podna obloga u prtljažniku. Tu su osim toga i LED svjetlo u prtljažniku koje se može izvaditi, držač za reflektirajući prsluk ispod vozačevog sjedala i pretinac za otpad u bočnim vratima modela Yeti. Za kraj spomenimo još iznimnu sigurnost, koju pored brojnih sustava aktivne sigurnosti jamči čak 9 ugrađenih zračnih jastuka. Još prije 5 godina prepoznata je sigurnost koju pruža Škoda Yeti, kad je na Euro NCAP testovima osvojena maksimalna ocjena od 5 zvjezdica.